Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u kontroli saobraćaja 7 vozača koji su učinili saobraćajne prekršaje. Patrola u Pećincima zaustavila je 2 vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja, 37-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,38 promila alkohola u organizmu i 54-godišnjeg vozača koji je upravljao neregistrovanim Mercedesom sa 2,02 promila alkohola bez korišćenja sigurnosnog pojasa i bez vozačke dozvole koja mu je prethodno oduzeta zbog nesavesne vožnje. U Novoj Pazovi policija je otkrila 19-godišnjaka koji je vozio Renault pod uticajem kanabisa i 34-godišnjeg vozača Fijata pozitivnog na kokain, te 20-godišnjaka koji je upravljao Fordom bez položenog vozačkog ispita. Nakon isključenja iz saobraćaja, ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete prekršajne prijave. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je posle sastanka sa premijerom Poljske Donaldom Tuskom istakao da će predsjednik Poljske vlade podržati Srbiju na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Tusk je naveo da kompletne Evropske unije nema bez Srbije u njoj. Tusk je naveo da podržava regionalnu saradnju, inicijativu Otvoreni Balkan i Berlinski proces, kao i da su mu važni odnosi sa Srbijom. Premijer Poljske je naveo da se njegovi stavovi i namere prema Srbiji nisu promenili godinama. On se prethodno sastao i sa predsjednikom vlade Milošem Vučevićem. Održane su i zajedničke sednice dveju vlada i delegacija. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da se u Vojvodini radi na izgradnji više od 300 km autoputeva i brzih saobraćajnica, kao i da se uz završenu izgradnju brze pruge radi na obnovi železničkih veza u pokrajini, te da će Vojvodina kroz nekoliko godina biti premrežena prugama i brzim saobraćajnicama. Vesić je rekao da je jučerašnja zajednička sednica Republičke i pokrajinske vlade bila veoma korisna, jer se razgovaralo o tome šta još može da se uradi u Vojvodini. Podsjetio je da će 24. novembra biti pušteno u saobraćaj 108 km brze pruge od Novog Sada do Subotice. Luksemburška kompanija Oxial otvorit će utorak 29. novembra postrojenje za proizvodnju grafenskih nanocevi u Staroj Pazovi. Fabrika je smeštena u industrijskoj zoni u Staroj Pazovi na putu ka Starim Banovcima i očekuje se da će imati pozitivan uticaj na razvoj automobilske, vazduhoplovne, elektronske, građevinske, naftne i gasne i drugih industrija. Projekat posjeduje veliki izvozni potencijal i nudi nove mogućnosti za zapošljavanje. U okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Čuvajmo jedni druge, posvećene opštoj bezbednosti starijih lica u klubu za stare u parku u Staroj Pazovi, održana je tribina na ovu temu. Kampanja se sprovodi kroz niz preventivnih aktivnosti sa ciljem podizanja svesti građana, naročito starijih osoba, o bezbednostnim rizicima, načinima samozaštite, zaštite lične imovine i unapređenju bezbednosti u saobraćaju. Posebno se ističu saveti o zaštiti od prevara, koje su jedan od najčešćih vidova ugrožavanja starijih osoba. Partneri u realizaciji ove kampanje su Centar za socijalni rad Stara Pazova, Udruženje penzionera Stara Pazova, Udruženje građana 13. maj, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i druge organizacije. Bespovratna sredstva za investiciju u fizička sredstva na teritoriji opštine Stara Pazova u iznosu od 70% od ukupnih troškova investicije bez PDV-a danas je dobilo ukupno 104 poljoprivrednika za sektor mlijeka, mesa, voća, povrća, cveća i ostalih useva i 22 pčelara za nabavku pčelinjih društava i nove opreme. Ugovori su dodeljeni u Velikoj sali Bele zgrade, a za ove namene iz budžeta opštine Stara Pazova opredeljeno je 15 miliona dinara. Potpisivanja poljoprivredne proizvođače je pozdravila Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, a zatim uručila ugovore zajedno sa Milošem Milovanovićem, predsjednikom, i Miroslavom Zdelarom, članom komisije.
Za ove namene iz budžeta opštine Stara Pazova, dakle, opredeljeno je 15 miliona dinara, što je za 5 miliona više nego prethodnih godina. Povećan je i maksimalan iznos na 150 hiljada, odnosno 80 hiljada dinara za pčelare. Kroz subvencionisane nabavke mašina i opreme, opština Stara Pazova godinama pomaže prvenstveno male poljoprivredne proizvođače, kojima je svaka pomoć od velikog značaja, a pravo konkursa svake godine imaju svi, bez obzira da li su već dobijali sredstva ili ne. Iz EPS-a najavljuje elektromontažne radove za sutra, 25. oktobar, kada će u periodu od 8 do 9 časova bez struje biti u Novoj Pazovi potrošači u ulici Kralja Petra I od broja 98 do kraja ulice, parna strana. Stigli smo i do informacija iz sporta u dnevniku. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove odigraće sutra utakmicu četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, u okviru koje će snagu odmeriti sa ekipom Crvene zvezde iz Beograda. Duel se igra od 17 časova u Beogradu u dvorani sportskog centra Voždovac na Banjici. Inače, nakon tri odigrane utakmice, Staropazovčanke zauzimaju sedmo mesto na tabeli sa jednom pobedom i dva poraza, dok je njihov sutrašnji rival na drugom mestu bez poraza. Sutra jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz slabu do umerenu oblačnost, najniža temperatura od 2 do 11, a najviše od 18 do 21 stepena. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.